Dobro večer, poštovani gledalci. Već po navici, ponovno smo u zabludama. Govorimo o jednoj temi koju često, zapravo od početka ovog našeg nesrećnog rata, slušamo o njoj i govori se stalno o novom svjetskom poretku. Naš gost je možda najkompetentniji među Srbima da večeras govori o njoj. Naš gost je gospodin Nebojša Krstić, pravoslavni publicista i ujedno predsjednik Otačanstvenog pokreta Obraz. Nebojša, dobrodošli u našu emisiju. Bolje vas našao i hvala vam na gostoprimstvu i na poverenju. Pa mislim da će to poverenje biti opravdano kad naši gledalci budu čuli sve ono što imate da nam kažete. Odmah na početku, kad smo već kod toga, da razjasnimo taj pojam novog svjetskog poretka. Odakle se on i kad kod nas javlja i šta on zapravo znači? Pa najkraće i najjednostavnije rečeno, novi svjetski poredak je projekat globalnog totalitarizma na svim nivoima ljudskog postojanja. Dakle, na duhovnom nivou, to je u kontekstu stvaranja jedne svetske religije koju će nagovestiti, odnosno nagoveštava ekumenizam. Na političkom nivou, preko jedne totalitarne političke ideologije koja mora da ima preznak nečega što u ime ljudskih prava treba da poništi identitete raznih nacija koji ispovedaju svoju slobodu u konkretnom istorijskom kontekstu. Na ekonomskom nivou, preko zvane lihvarske internacionale koja podrazumeva pljačkašku ekonomiju. Naravno, na vojnom nivou, preko interventnih jedinica u kontekstu globalizacije sveta i na kulturnom nivou u obliku podkulture, odnosno subkulture koja treba da poništi sve autentične nacionalne, odnosno etničke vrednosti u ime jedne svetske globalne kulture. Kada je prvi put sintagma novi svjetski poredak upotrebljena, mnogi se spore oko toga, dakle, istorijat je zanimljiv, ali se uzima kao datum relevantan za sve istraživače. To je onaj čuveni govor ondašnjeg američkog predsjednika Georgea Busha posle intervencije u Iraku za vreme Zalivskog rata, kada je on rekao da se stvara novi svjetski poredak u kojem će biti otvoreno mišljenje, otvoreno delanje i otvorena praksa. Dakle, u ime te otvorene prakse, odnosno otvorenog mišljenja, otvorenog delanja, vrši se poništavanje svega onoga što podrazumeva duhovne, nacionalne, državotvorne, kulturotvorne i geopolitičke identitete raznih istorijskih prisebnih i posebnih nacija. Novi svjetski poredak je također sintagma koja ima svoj istorijat u jednom drugačijem ključu kao imperialna ideja. Uzmimo za primjer samo Rimsku imperiju koja je također imala svoj projekat novog svjetskog poretka. I kada se danas vrši raščlanjivanje onih metoda i mehanizama novog svjetskog poretka, onda je neizbežni, to jest glavni mehanizam, ona latinska sintagma koja glasi damnatio memorije, što znači razaranje pamćenja. Treba razoriti pamćenje u životu pojedinaca, odnosno u životu nacija, a onaj ko nema pamćenja, on gubi i svesto poreklo. A onaj ko nema svesto poreklo, on vrlo lako gubi i svoj istorijski neponovivi konkretni individualitet, odnosno identitet, i bez te konkretne neponovivosti on nestaje. I zato je jedino predupređenje, odnosno jedini pravi odgovor na novi svjetski poredak kao projekat globalnog totalitarizma upoznavanje sa svim onim tradicijama, odnosno sa svim onim predanjima koje jačaju naš duhovni, nacionalni, geopolitički i državotvorni identitet. To je priča meri ovako iscrpno i jasno, nije definicija, nego je to jedna proširena definicija. Međutim, kad smo spomenuli malo pre kulturu i poništavanje kulture, mi znamo da je evropska kultura bazirana na hrišćanstvu, dakle svejedno je da li je to pravoslavno hrišćanstvo, da li je to rimokatoličko. Vi ste rekli da novi svjetski poredak nudi subkulturu. Otprilike ste vreme locirali, mislim da se taj proces odvija mnogo ranije nego od tog obelodanjivanja i obelodanjenja Georgea Busha. Da, svakako vi ste potpuno u pravu, zato što je taj proces počeo mnogo vekova ranije. Pa počeo od 11. veka, tačno od 1054. godine, dolazi do odvajanja, odnosno do gubitka mogućnosti sporazumevanja na pre svega duhovnom nivou zapadne Evrope i takozvane istočne Evrope. Istočna Evropa koja je ostala verna veri pravoslavnoj, ostaje u okrilju jedne svete saborne apostolske crkve, dok 1054. godine Rimska patrijaršija istupa iz pravoslavne crkve i tako nastaje rimokatolička crkva. Ta podela istočne i zapadne Evrope do dana današnjeg je tekako aktualna. Vidimo da je i tekako na snazi. Evo uzmemo samo za primjer jednu od skorijih izjava jednog od najvećih teoretičara novog svjetskog poretka, to je američki politikolog Samuel Huntington, koji je izgovorio u jednom intervjuu u jednom nemačkom listu, kaže, tamo gde počinje pravoslavlje, tamo prestaje Evropa. Dakle, ta definicija
odnosno sukob i sudaranje civilizacija, kako bi rekao Huntington, on je poznat upravo po toj teoriji sukoba civilizacija, odnosno sudaranja civilizacija, tako se zove njegova kapitalna knjiga, The Clash of Civilization. Pravoslavlje je uvek jedan remetilački faktor po njima. I u onoj meri u kojoj se pravoslavni narodi drže svog duhovnog identiteta, oni će uvek biti remetilački faktor. I upravo ta definicija, odnosno ta izreka Samuela Huntingtona je postala već opšte mesto u govorima, odnosno u diskursima mnogih evropskih političara, odnosno političara Evropske unije. I zato trebamo biti svesni da podela Evrope na takozvanu istočnu i zapadnu Evropu nije nastala od juče. Ta podela je na snazi, odnosno delotvorna je već skoro 1000 godina. Da, već 9 vekova. Jest. I ako toga nismo svesni, ako nemamo svest o geopolitičkom identitetu pravoslavnih naroda, ruskog, srpskog, bugarskog, grčkog, rumunskog, onda nećemo moći da prepoznamo koje su intencije kreatora, odnosno tvoraca novog svjetskog poretka. Da shvatimo da je pre svega njihova ciljna grupa u širenju novog svjetskog poretka kao projekta globalnog totalitarizma, pre svega im je glavna smetnja u pravoslavnim narodima. Dakle, na izgled jedna benigna rečenica, definicija Huntingtonova, pokazuje da su pravoslavni narodi prepreka u stvaranju novog svjetskog poretka, odnosno u okupaciji Evrope koja treba da bude evroatlantski, odnosno američki protektorat. Da to nije nikakva paranoična izmišljotina nekog pravoslavnog Srbina, pokazuju reči Zbignjeva Bžežinskog, koji je bio savjetnik za nacionalnu bezbednost mnogih američkih predsjednika, jedan od članova trilaterala. Kreator, odnosno tvorac poslednje strategije u imperializmu Sjedinjenih Američkih Država, njegova čuvena knjiga Velika šahovska tabla, podnaslov te knjige dovoljno govori za sebe, to je američki primat i njegovi geostrateški interesi. On kaže u jednom intervju koji je dao... Inače moramo reći za njega, izvijem što vas prekidam, da je on jevrin, poljski jevrin, sefard. Da, poljski jevrin po poreklu. Kaže, Evropa je još uvek američki protektorat. Kraj juna 1999. godine. Je ova rečenica citat iz jednog intervjua koji je dao jednom beogradskom nedeljniku. Dakle, Evropa je američki protektorat. Ona Evropa koja želi da bude autentična evropska Evropa, dakle, evroazijska Evropa, a ne evroatlantska Evropa, ona nije poželjna u kontekstu globalizacije čitave planete, odnosno u kontekstu stvaranja novog svjetskog poretka. I odmah, dobro je što smo se dotakli ove teme na samom početku, da ne bude nekakvih zabuna. Srbi i uopšte pravoslavni narodi nisu paranoični zapadomrsci. Srbi jednostavno hoće da žive u srpskoj Srbiji, odnosno na srpskom geopolitičkom prostoru, u evropskoj Evropi, a ne u Evropi koja je američki protektorat. U Evropi u kojoj želi da živi većina slobodoljubivih Evropljana. Taj evropski identitet je identitet pre svega hrišćanske Evrope. I nije slučajno zašto postoji veliki naponi, odnosno veliki projekti i veliki pokreti u mnogim evropskim zemljama da Francuska bude autentična Francuska, da Nemačka bude Nemačka, da Rusija bude Ruska, da Britanija bude Britanska, da ne budu okrajci, odnosno da ne budu kolonije novog svjetskog poretka, odnosno da ne budu američki protektorati. Vratit ćemo se još na to, samo ima tu jedno pitanje, ima jedna stvar koja se verovatno ne uklapa u ceo taj projekat novog svjetskog poretka. Sami smo svedoci toga koliko to utiče, koliko je rat protiv pravoslavlja i da smo mi Srbi na neki način eksperimenti i ta prva početna faza ka uništenju pravoslavlja ili pripotomljavanju, da to stavimo pod navodnike. Međutim, gde se tu uklapa islam? Islam je... Mislim, kako geopolitički stratezi novog svjetskog poretka, islam koji je ipak i mnogobrojna religija, zapravo preideologija, koja je jako agresivna, vrlo integralistička, jer ako nešto pogledamo, oni čak i kalendarski su u srednjem veku, je li tako? Znači, i svešću su u srednjem veku, to dobro znamo. Dakle, gde se oni uklapaju, kako misli novi svjetski poredak njih da porazi? Islam je postao strateški partner američkog hegemonizma. Oni koji su bili u prilici da pročitaju jednu od najboljih knjiga koja govori o sprezi američkog hegemonizma i islamskog fundamentalizma, to je knjiga jednog od vodećih evropskih geopolitičara Aleksandra Del Valla pod naslovom Sjedinjene Američke Države i islamizam, alijansa protiv Evrope, vidjet će o kakvom projektu je reč. Dakle, zloupotreba i samog islama u ime američkog hegemonizma. Islam treba da bude poluga u rukama tvoraca novog svjetskog poretka da bi obavio posao, odnosno da bi rastočio identitete pravoslavnih naroda u onim žarišnim geopolitičkim sredinama koje upravo odgovaraju, odnosno potvrđuju primarnu strategiju NATO saveza, to su takozvani sukobi niskog intenziteta. Dakle,